Uvaženi gledalci, pratite vijesti Srpske televizije. Crnogorska akademija nauka i umjetnosti ulazi u proces izbora novog predsjednika. Na današnjoj skupštini akademije počeće i zvanično procedura izbora prvog čovjeka ove institucije. Aktuelnom predsjedniku, akademiku Momiru Đuroviću, ističe mandat ove godine. Crnogorska akademija nauke i umjetnosti je inače u centru pažnje javnosti u negativnom kontekstu zbog problematičnog projekta Riječnika crnogorskog narodnog i književnog jezika. Poslanik albanske alternative Nik Đeljoša je uz podršku i potpis potpredsjednika Force Gencija Nimenbegoa podnio u skupštinsku proceduru izmjene zakona o teritorijalnoj organizaciji Crne Gore, kojim se definiše da Malesija Tuzi bude nova 24. opština u Crnoj Gori. Razlozi za podnošenje inicijative, kako kaže, su poštovanje Ustava Crne Gore i prava na lokalnu samoupravu. Čak i kada je u Srebrenici prije godinu dana pokušano njegovo ubistvo, Aleksandar Vučić je učinio sve da se odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine ničim ne poremete, a dokazalo se da njegovu žrtvu i snagu da ne odgovori sa bošnjačke strane nema ko da poštuje i razumije, izjavio je ministar za rad Aleksandar Vulin. Funkcioner SNS-a Bratislav Gašić izjavio je da Srbija poslije sramnih izjava Bakira Izetbegovića i Ćamila Durakovića mora da napravi snažan otklon od politike Sarajeva. Koristeći popustljivost i korektnost srpskog premijera, pokušavaju ponovo poslije godinu dana da naprave još jedan svojevrsan napad na Vučića i na Srbiju, rekao je Gašić Tanjugu. On je rekao da Srbija nikada neće biti prćija u kojoj će Sarajevo i Ankara moći da sprovede svoje ideje kako su u nekom prethodnom periodu činili. Potpredsjednik SNS-a Marko Đurić zatražio je od predsjednika te stranke i mandatara za sastav nove vlade Srbije Aleksandra Vučića da odmah prekine svaku komunikaciju sa bošnjačkim političarima koji ne žele mir i saradnju sa Srbijom, jer za njih, kako je naveo, dijalog nije ništa drugo nego nastavak rata drugim sredstvima. Prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić ocijenio je kao sramnu izjavu načelnika Srebrenice Ćamila Durakovića, navodeći da Srbiji niko ne može da dijeli lekcije i da je ponižava. Dačić je rekao da su vlada i premijer Aleksandar Vučić uložili veliki napor u normalizaciji odnosa u regionu i stvaranju regionalne stabilnosti, a da je očigledno da postoje političari koji ne mogu da opstanu bez sukoba i koji ne žele da stvaraju bolju budućnost, već da produbljuju konflikte iz prošlosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da će u eri i kulturi održavanja referenduma vjerovatno i srpski narod dobiti priliku da održi referendum koji će odrediti njegove strateške pozicije, ne samo u pogledu pristupanja NATO-u. On je naglasio da srpski narod nije zaliječio sve rane od NATO bombardovanja, nije oprostio zločine i nije zaboravio da se NATO svrstao protiv Srba i Bosne i Hercegovine i na Kosovu. Dodik je također rekao da se NATO pakt posljednjih godina dodatno konfrontirao sve jačoj Rusiji, pa bi približavanje ovom vojnom savezu moglo imati pogubne posljedice po geostrateške interese Republike Srpske i srpskog naroda. Prve fotografije sa sigurnosnih kamera istambulskog aerodroma su objavljene. Istražitelji ih detaljno pregledaju kao i snimke sa mobilnih telefona. Uzimaju izjave svjedoka kako bi utvrdili ko je organizovao još jedan teroristički napad u toj zemlji. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost i jutarnju maglu ponegdje na sjeveru. Vjetar slab do umjeren, uglavnom južni i zapadni. Najviša dnevna temperatura vazduha do 34 stepena. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnju.